Najveći bošnjački epski pesnik svih vremena, jedan od najvećih epskih stvaralaca uopšte, Avdo Međedović, rođen je 1875. godine u selu Obrov u blizini Bijelog Polja. U djetinjstvu nije učio nikakve škole, a nakon navršenog punoletstva, punih 9 godina, služio je u osmanskoj vojsci i za to vreme dobro savladao osmanski jezik i u Solunu završio podoficirsku školu. Nakon povratka iz vojske životni vek proveo je na imanju u rodnom Obrovu, radeći u porodičnoj mesari u Bijelom Polju. Sa guslama se susreo još u ranom detinjstvu, a guslarsku veštinu učio je najpre od oca Huseina, koji je bio vrstan guslar, a kasnije i od drugih čuvenih guslara toga doba. Zahvaljujući izuzetnom daru i veštini, tokom vremena postao je najveći i najtraženiji guslar i narodni pevač u kraju. Autor je čuvenog epa Ženidba Smailagić Meha, dugog kao Ilijada i Odiseja. Njegove pesme neprevaziđene su po jačini i dužini ispevanih stihova, a poznati američki naučnik Milman Perry, istraživač i profesor sa Univerziteta Harvard iz prve polovine 20. veka, nazvao ga je Balkanskim Homerom. Tokom 1935. godine Perry je na specijalnim aluminijumskim fonografskim pločama zabeležio 80.000 Avdovih epskih stihova. Na osnovu tih istraživanja Perry je zasnovao i savremenu teoriju usmene književnosti i modernu homerologiju. Nastavljač Perryjevog rada na sakupljanju epskog stvaralaštva Albert Bates Lloyd, takođe profesor na Harvardu, godine 1950. zabeležio je još 18.000 Međedovićevih stihova, kompletirajući na taj način impozantnu kolekciju od oko 100.000 stihova Sandžačkog Homera. Bošnjačko nacionalno veće je za najbolje učenike u osnovnim školama ustanovilo i diplomu Avdo Međedović, a jedna od osnovnih škola u Novom Pazaru takođe nosi njegovo ime. Avdo Međedović umro je u svom rodnom Obrovu 1953. godine.